U osnovnoj školi Cvetin Brkić u Mačvanskom Metkoviću danas je održana akcija dobrovoljnog davanja krvi koju je realizovao Crveni krst Bogatić zajedno sa mesnom organizacijom u ovom selu i Institutom za transfuziju krvi Srbije. Ja sam Milan Mutadžić, višegodišnji davalac krvi. Od ove godine ja sam izabran za sekretara mesne zajednice. Shodno situaciji trenutno je zadovoljan sam odazivom davalaca i nadamo se u buduće da će broj biti veći. Takođe, od ove godine planiramo i neke nove akcije, neka nova dešavanja. Planiramo sledeću akciju u avgustu mesecu koja se tradicionalno održava. Očekujemo odziv što više mlađih ljudi tada. Dragocenu tečnost dalo je 34 davaoca, od kojih je dvoje danas to učinilo prvi put. Na današnjoj akciji uručena su priznanje Crvenog krsta Srbije davaocima iz Mačvanskog Metkovića za 5, 10, 20 i 35 davanja krvi.